projekat Unipedije Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru započet je sa ciljem da nastavno osoblje i studenti predstave svoje departmane na interesantan i kreativan način, koji će prije svega biti edukativnog karaktera, a ujedno namjenjen široj gledaločkoj publici. O cilju kao i samim utiscima i značaju ove emisije, studenti sa svojim asistentima na Departmanu za filološke nauke, smjera njemačkog jezika i književnosti, gostovali su u jutarnjem programu Sančak televizije. Mm -hmm. Nam je bio cilj da gledalcima prvenstveno prikažemo taj na, jednostavnim jezikom, taj studenski život u pozitivnom smislu, naravno ono šaljivo, neozbiljno, ali i ozbiljno istraživačko, što ovaj, je sastavni deo predmeta, koji nisu sušta teorija. Ali nije nam bilo teško doći do te ideje s obzirom na to da su naši sugrađani u bliskom, da kažemo, kontaktu sa nemačkim govornim područje, jer danas gotovo da nema porodice u, kod nas, u našim krajevima, da nemaju ovaj, nekog člana porodice u Nemačkoj, Austriji ili Švajcarskoj. Mhm. Mi smo uspjeli u tome, da kažem, hvala Bogu, naš cilj je ostvaren s obzirom na to da su ovaj, upravo, upravo ta neka, da kažemo, kulturološka povezanost i ovaj, da kažemo različito sa Nemačkom je doprinulo svemu tome. Mi se inače, dakle, viđamo se na vežbama naravno i ova Unipedija je bila stvarno da kažem, dobra prilika da se još bolje upoznamo, to mogu eto reći, da jednostavno izmenimo naše ideje, svako je doprineo onoliko koliko je mogao, tako da bi mi poručili budućim brucošima eto, da nam se pridruže, da, da budu deo nas, da uče uz najbolji sa najboljima, tako da Kada studenti imaju dobar odnos sa profesorima koji teže ka njihovom napretku, onda se mnogo lakše i uči, a i radi. Da bi projekat bio uspešan kao što je bio, a bio je zaista uspešan, barem su deći po komentarima porodice i ostalje, bilo ih je puno pozitivnih. Mi smo išli samog starta ka tome da to bude jedna što opuštenija, što prijatnija i zabavnija atmosfera da se družimo. A, naravno, zahvaljujući profesoricama, profesorima univerzitetu, imali smo svu potrebnu opremu za uspešnu reali realizaciju projekta, a samim tim smo ostvarili ono što smo najviše želili, to je da nam bude zabavno, da se družimo. Ja mislim da smo u tome i uspjeli. Uz to smo imali svu slobodu što se tiče improvizacije i pokreta i teksta i onda mislim da smo odradili jedan dobar posao što se tiče samog projekta i realizacije. Nema svako priliku da, da svoje znanje predstavi na ovaj način i pre svega nema, nema i svi studenti u ovom gradu Um, priliku da da um da se ovako sa profesorima i sa upravom univerziteta i oni su nam baš dali veoma dobu priliku da prikažemo um, ljudima kakvo znanje mi um, imamo i imamo pre svega kvalitetno znanje um i da um da da možemo nešto da uradimo Pa što se tiče kritika ja ne znam za kritike jer uh -huh. ovaj samim time što je ovaj naša emisija dobila prvo mesto. Kritike, ja ne znam za njih. Cilj, cilj je već bio u tome da studenti internacionalnog fakulteta vrijede i da studenti internacionalnog fakulteta mogu da, napravi, mogu da dokažu da, da ta germanistika i da ti studenti mogu dosta toga da urade za ovaj, ovaj fakultet i i da dokažu da možemo i mi da se družimo i da grupni rad dovodi do određenog cilja. Ovo je emisija Unipedije koja je osvojila prvo mjesto na samom početku realizacije ovog projekta. Nakon ove pobjede sigurno se javila jaka želja i volja kao i motiv da u narednim epizodama teže kao još jednoj pobjedi. Emisije će biti emitovane svakog utorka na Sanđak televiziji sa početkom od 20 časova i u repriznom terminu srijedom sa početkom od 16 časova.